Šta je dovelo do požara u kom su stradali dvogodišnje, trogodišnje i četvorogodišnje dete, znaće se posle uviđaja koji je u toku. Ono što je poznato jeste da su deca u trenutku izbijanja požara bila sama i zaključana u kući, kao i da su vatrogasne ekipe požar ugasile za 8 minuta. Dolaskom naših ekipa na lice mesta zatekli smo urušen krov i objekat kompletno u razbuktaloj fazi. I praktično tada nije bilo mogućnosti da se pomogne deci? Pa nije bilo sigurno, već s obzirom da se krov kompletno urušio, tavanica, nažalost epilog je taj, tri mlada života, deca 2, 3, 4 godine, tragedija. Kuća u kojoj je živela porodica Mikulčić stara je 50 godina. Vatrogasci do same kuće nisu mogli da dođu brže, jer je najbliža vatrogasna brigada u Mladenovcu, što je oko 18 km od Velike Krsne.